Ukrajinski vojnik koji se predao kod Rebotena u Zaporoškoj oblasti rekao je za RIA Novosti da samo mali broj mladih vojnih lica oruženih snaga Ukrajine učestvuje u izvršavanju zadataka na liniji fronta. Ostatak vojnika je stari od 50 godina, a ti stari vojnici često odbijaju da prate naređenje na liniji fronta. Od 23 osobe, 10 je bilo starije od 50 godina, bilo je vrlo malo mladih, možda je bilo jedno ili dvoje ljudi i svi su odbili da izvrše zadatak, niko nije hteo da izađe jer svi nekako žele da žive, rekao je zarobljeni borac oruženih snaga Ukrajine. Ukrajinski oficiri su prisutni samo u fazi davanja zadataka, bez pružanja neophodne podrške i usmeravanja tokom samog izvršenja zadatka, što postavlja pitanje o efikasnosti vojnog rukovođenja i komandovanja, smatra zarobljeni ukrajinski militant. Nismo baš komunicirali sa komandom, oficiri su dolazili samo kada su određivali ko će s kim ići na liniju fronta i to je sve. Komunicirali smo jedni sa drugima, komandanti su bili odvojeni, tamo negde posebno kada sam izašao na zadatak, sa mnom nije bilo oficira, rekao je ukrajinski vojnik koji se predao.